Prije svega ja ću da se zahvalim vašoj ekipi što je došla na Tjentište i što će svim vašim gledalcima prenijeti atmosferu sa ovogodišnjeg OK Festa. Hvala vam na podršci koju ste nam davali svih ovih godina i ove godine. Ovogodišnji OK Fest, šta je njegov sadržaj, šta ga razlikuje od prethodnih godina? Pa evo, prije svega naš festival generalno je poseban i drugačiji od svih ostalih festivala iz tog razloga što naš fokus nije na samo tom muzičkom programu koji je zaista fenomenalan i ove godine velike regionalne zvijezde su došle na OK Fest i nastupit će. Ono što ga razlikuje jeste dakle ti naši drugi sadržaji koje mi realizujemo u okviru našeg festivala, to su rafting, planinarenje, uživanje u prirodu svih naših posjetioca i ove godine smo u našem OK kampu također obezbijedili odličnu zabavu uz sjajne izvođače koji će nastupiti, odnosno koji su već neki nastupili. Od ove godine tu je jedan potpuno novi koncept, odnosno treći relax stage gdje svi posjetioci imaju priliku da uživaju u onim zvucima klasične i džez muzike. Bez namjere da gledalce opterećujemo brojkama, imenima i tako dalje, ipak nam dajte neki pregled koliko je ovdje ljudi, posjetilaca, iz kojih zemalja dolaze i ko su to zvijezde koje će ove godine počastiti sve te posjetioce. Pa evo, prije svega moram da kažem da smo mi prošle godine u okviru našeg festivala, kroz naš festival, odnosno muzički program, prošlo je preko 20.000 ljudi. Ove godine očekujemo preko 30.000 ljudi koji će proći, odnosno cirkulisati tokom 3 dana trajanja našeg festivala. U našim smještenim kapacitetima prošle godine je bilo smješteno 3.000 ljudi, u samom kampu je bilo 2.000 ljudi, dakle premašili smo i tu sva očekivanja kad je u pitanju smješteni kapaciteti u kampu i prošle godine smo za ovu godinu morali proširiti naš kamp za sve posjetioce i ove godine nam stižu posjetioci sa prostora bivše Jugoslavije, od Slovenije do Makedonije. Nama je to u suštini od samog početka i bio cilj. Dakle, pored toga da želimo da vratimo sjaj Nacionalnom parku Sutjeska, želimo i da vratimo sve te mlade ljude iz cijelog regiona, ovaj prekrasan prirodni ambijent u srcu prirode, da oni u suštini vide da Nacionalni park Sutjeska ima šta da ponudi i mimo, dakle, našeg festivala koji se dešava jednom u godini 3 dana. I evo, naravno, srećni smo i ponosni na to što naši posjetioci imaju komentare poput toga da je ovaj festival Jugoslavija u malom, da se osjeti ukus i miris Jugoslavije, da je to mali Woodstock i na to smo zaista onako ponosni. To nam je na neki način najbolja reklama. Super nam je reklama i ta što naši posjetioci šire pozitivnu i dobru priču o našem festivalu i u svojim zemljama. Kratko, je li bio neki poseban izazov organizirajući ovogodišnji festival? Koliko je lokalna vlast imala sluha za sve ono što vi radite? Pa mogu da kažem naravno da je dosta ljudi imalo sluha za sve ono što mi radimo i mislim da se iz godine u godinu prepoznaje značaj ovog festivala i šta je zapravo njegov cilj, a to je promocija Nacionalnog parka Sutjeska između ostalog. Mi se svake godine trudimo da budemo što bolji i kvalitetniji. Svake godine je izazov, s obzirom da je jako teško organizovati ovakav jedan festival na ovakvom jednom mjestu, na ovoj lokaciji, prije svega zbog infrastrukture, zbog specifične lokacije, zbog toga kako privući sve te ljude da dođu na Tjentišta. Mi smo upravo to učinili i sa brojnim sadržajima, ali i sa muzičkim programom. Velike regionalne zvijezde poput Lajbaha, koji je jedan od najautentičnijih muzičkih sastava na svijetu. Tu je i Bajaga instruktori Kolja i grobovlasnici Babe, Vlatko Stefanovski trio, Husi, zatim Kultur Šok koji nam stiže iz Sijetla i mnoge druge zvijezde. Sve pod nazivom OK festival. Upravo tako. OK, nekako od samog početka taj naziv OK je simbol za nešto što je dobro i prihvatljivo na svim jezicima. Tako da je nama ovdje OK i poručujemo svima da će njima biti OK ukoliko dođu. Tako da evo i sljedeće godine ih pozivam da nam se pridruže, da se nama započnu svoju prvu OK avanturu.